أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Je rekao da u vezi života Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu je mama bitka je bila spominjana i detalji u vezi ovoga su sljedeći. Hazret Ebu Suid Hudri prenosi da je čuo od Abada bin Bišara: o Ebu Sejde, kad završiš ekspediciju iz Buzaha, sanjao sam kao da se nebo otvorilo i onda se kao zatvorilo. I ovo je značilo da će da bude ubijen. Ebu Said mu je odgovorio: ako Bog da šta god se desi, to će biti najbolje. Onda mi kaže: posmatrao sam ga na dan Jemama i on je pozivao Ensarije da priđu njemu. 400 ljudi je prišlo njemu i među njima Bara bin Malik, Ebu Duđana i Abad bin Bišar su bili kao prvi. I oni su se nastavili da idu i bore dok nisu došli do kapije od bašće. On kaže: vidio sam Abada bin Bišara kad je bio ubijen i imao je toliko rana od mača po licu i prepoznao sam ga zato što je imao specifičan mladež na svom tijelu. Također imamo u vezi Amara. Amara je bila vrlo hrabra žena koja je također bila ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem i vrlo je poznata u istoriji islama. Nusejba bint Kam je bilo njeno pravo ime, bint Kab, i također se borila u bitci na Uhudu i tu je hrabro se borila i dok su se muslimani borili, ona bi također im donosila vodu. Kada su muslimani tad bili izgubili, došla je ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bila je u oklopu. Kad su se nevjernici počeli prilaziti prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ona bi se s mačom i sa svojim strijelom suprotstavljala njima. Poslije bitke na Uhudu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: u toku bitke na Uhudu vidio sam je da se bori na svakoj lokaciji. Kad je Ibn Kamija prišao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Amara je ga zaustavila. On je tad ranio i ostavio veliku ranu na njenom ramenu. Ona je također njega udarila sa svojim mačem, ali on imao dva svoja zaštitnog odijela, tako da nije ga ranila. U svakom slučaju ovo je njen status u historiji islama. Hazreti Amara prenosi da je njen sin ubio Muselmu Kazaba, jer je ona taj dan učestvovala u bitci Jemama i tada su joj odsjekli ruku te borbe. Razlog što je ona učestvovala u bitci Jemama je sljedeći: kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Habib bin Zaid, njen sin, je bio u Omanu
sa Umar bin Alasom. Kad se vijesti proširile, oni su se vratili iz Omana i negdje su se susreli sa Selmom. Hazreti Omar je već bio ispred, a Hazreti Habib bin Zid i Abdullah bin Gahab su išli iza njega. Selma ih je zarobio ova dvojicu i onda je pitao da li vi svjedočite da sam ja Allahov poslanik. Abdullah bin Gahab je rekao da on vjeruje. Selma je rekao da ga svežu u okove jer mu nije vjerovao i mislio je da je on to samo rekao da kao sačuva svoj život. Onda je mu Selma rekao Habib bin Zaidu, da li ti svjedočiš da sam ja Allahov poslanik? On mu je odgovorio, ne mogu da te čujem. Selma je opet pitao, da li ti vjeruješ da je Muhammed Allahov poslanik? On mu je odgovorio, da, vjerujem. I onda mu Selma naredio da ga opet pitaju da li on svjedoči da je Selma Allahov poslanik. Ako govori negativno, onda bi osjecali dio njegovog tijela. Ali on je i dalje, kad je god to pitanje bilo postavljeno, rekao da ne mogu da te čujem. A kad bi god ga upitali da li svjedočiš da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem Allahov poslanik, uvijek bi odgovorio da. I nastavili su dok su odsjekli njegove rubove i onda su ga bacili u vatru. Prema drugom hadisu, kad je Hazret Habib odnio pismo Selmi, da ga je Selma ubio tad na isti način. Kad su vijesti stigle u Myanmaru da je njen sin postao šehid, zakljela se da će kao otići boriti se protiv Selme. Ili će ga ona ubiti ili će i ona poginuti na Allahovom putu. Kad je Hazret Halid radijallahu anhu pripremao armiju za bitku Jamama, ona je otišla kod Ebu Bekra radijallahu anhu i tražila je dozvolu da ona učestvuje u borbi. Hazret Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ništa ne može zaustaviti ženu poput tebe da ne ide u takvu borbu, onda idi naprijed u Allahovo ime. I njen drugi sin Abdullah je također učestvovao u ovoj bitci. Hazret Myanmara prenosi, kad smo došli na Jamamu, velika borba se desila. Ensarije su zvali pomoć i drugi muslimani su stigli. I kad smo došli ispred te bašće, ti nevjernici su bili u jednoj strani te bašće gdje se nalazio Selma. Ona kaže da smo ušli u tu bašću i borili smo se. Tako me Allah, nisam kao vidjela nikoga da se brani na takav način kako su ovi neprijatelji branili. Hazret Myanmara dalje govori, onda sam tražila Allahovog neprijatelja Selmu i zaklila sam se, ako ga ugledam, neću ga pustiti iz svojih ruku. Ili ću ga ja ubiti ili ću biti ubijena. Ljudi se toliko borili da samo udari mačeva su se mogli čuti. Myanmara kaže, tad sam vidjela Allahovog neprijatelja i napala sam na njega. Onda je neko se pojavio ispred mene i osjekao mi ruku, ali tako me Allah, nisam uopšte se zaustavljala, nego sam išla direktno prema tom groznom čovjeku i vidjela sam ga da leži na zemlji, ali sam također ugledala i svog sina Abdullaha koji ga je ubio. U drugom hadisu koji prenosi Amara spominje se, a moj sin Abdullah je brisao svoj mač kad sam ga upitala da li on ubio Selmu. Na ovo je on rekao, jesam, moja majko. Kad sam to čula, pala sam na seđdu Allahu dželešanhu u zahvalnosti zato što je Allah osjekao korijen neprijatelja. Kad se je borba završila i kad sam se vratila kući, Halid bin Velid je doveo arapskog ljekara kod mene i kao doktor je sa ključavim uljem
to uradio nešto. Da kaže bilo je mnogo bolno, više nego kad mi je ruka bila osjećena. I kaže Hazreti Halid radijallahu anhu je se toliko brinuo o njoj i ponašao se znači vrlo dobro prema nama. Uvijek je znači zaštićivao naša prava i ponašao se onako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nalagao. Abad prenosi da je pitao o moja Nino da li je mnogo ljudi bilo ranjeno u toku bitke Jamama. Ona je rekla jeste moj sine, a neprijatelji Allahovi su bili poubijani, ali mnogo muslimana bilo ranjeno. I vidjela sam kako su moja dvojica braće bila toliko ranjena da su izgledali kao da su mrtvi. Ljudi su boravili u Jamami 15 dana. Borba se znači bila završila, ali vrlo malo je ljudi moglo da klanja iza Halida bin Valida. Zatim Umjamara kaže taj dan taj pleme je bilo znači izloženo velikom iskušenju. Adi bin Hatim je glasno govorio kao budite strpljivi i moj sin je se borio hrabro tog dana. U drugom hadisu spominje da je Hazreti Umi Amara bila ranjena prvog dana bitke Jamama i osim što je njena ruka bila odsječena da je imala 11 još rana od mača i strijele. Hazreti Ebu Bekr bi redovno dolazio i pitao u vezi njenog zdravlja. Ka'b bin Udža je se također hrabro borio tog dana. Tada znači ljudi su se toliko borili i svukud su se bili znači razišli. On je govorio o Ensari vratite se. Govoreći ovo došao je kod Hakam bin Tufail. Hakim mu je osjekao lijevu ruku, ali on se toga nije nimalo poremetilo i nastavio da se bori sa svojom desnom rukom i borio se sve dok nije došao do te bašče i ušao u nju. Dok je pozivao Aus pleme, Sađib bin Ašel je rekao ne obraćaj im se na taj način, nego izovi o Ensarije. Oni su kao moja armija, kao tvoja. Onda je rekao o Ensarije. Benu Hanifa je tad znači napalo na njih. Ljudi su se razbježali. Hadžir bin Zaid je ubio dvojicu nevjernika i onda su oni njega ubili. Umir bin Aus je onda preuzeo njegovo mjesto i njega su neprijatelji napali i ubili ga. U vezi Abu Akil se prenosi da je on bio u sklopu sa Ensarijama ili kao prijateljstvu i na dan Jamama bio je prvi da dođe da se bori. Bio je znači pogođen strijelom koja je prošla kroz njegovo rame do srca. Išupao je tu strijelu, ali to ga je znači dosta oštetilo. Čuo je Man bin Adi da govori o Ensarije kao prestrojite se da napadnemo nevjernike. Amar Porza je Abu Akil ustao i krenuo prema svom narodu. Onda sam ga upitao, Abu Akil, šta ti pokušavaš? Nemaš dovoljno snage za borbu. On je rekao, pozvati smo i moje ime pozva. Ja sam rekao, oni su samo pozvali Ensarije, ali ne oni koji su ranjeni. Ebu Akil je rekao, ja sam od Ensarija i ja ću se zaista odazvati ovom pozivu. I ako drugi pokazuju kao strah. Ibn Umar govori da je Ebu Akil ustao vrlo snažno, uzeo mač u desnu ruku i rekao, o Ensarije, prestrojite se i napadajte. I napadajte na način kao što ste napadali na Huneinu. I posle ovoga svi su se regrupisali znači i krenuli protiv nevjernika dok ih nisu utjerali tu ili dok nisu prodali tu bašču.
velika borba je znači počela da se odvija. Kaže, vidio sam Akila, ruka mu je bila odrezana znači od ramena i pala je na zemlju. Ebu Akil je imao 14 rana i zbog kojih je on postao šehid. Ibn Umar prenosi, kad sam došao prema Akilu, ležao je na zemlji, izdisao zadnje, znači uzdisaje. Pozvao sam ga i rekao, o Ebu Akil. On je drhtavim glasom rekao, ja sam ovdje. On je me pitao, ko je izgubio? Ja sam glasno mu rekao, raduj se, Muselma, Allahov neprijatelj, je znači ubijen. Dok je dizao prst prema nebu, Ebu Akil je rekao, sva hvala pripada Allahu. I tako je preminuo. Ibn Umar prenosi da ovo sam sve znači prenio svom ocu Omeru radijallahu anhu. Rekao je, neka Allah obasve svoju milost na njega. Uvijek se je trudio da postane šehid. I prema mom znanju on je bio među vrlo ranim poslanikovim ashabima koji su prihvatili islam. Jednog dana Mudžab bin Murara, on je bio poglavica Benu Hanifa i Hazur kaže o kojem sam govorio ranije, je rekao, Man bin Adi je dolazio kod mene u toku života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je bilo radi našeg prijašnjeg prijateljstva. Mudžad dalje kaže, kad sam došao kod Ebu Bekra radijallahu anhu, posle znači bitke Jemama, Hazreti Ebu Bekr je išao i posjećivao mezare svojih mezara muslimana koji su dali živote. Mudžad kaže da sam ja također išao s njim. Tada je Ebu Bekr i njegovi pratioci posjetili 70 mezara. On kaže, rekao sam, o halifo poslanikov, nije u toku bitke Jamama niko nije od muslimana se znači suprotstavljao neprijateljima kao što je on. Niti sam vidio ikoga da se bori sa tolikom snagom kao što je on. I on kaže, ja sam gledao ovu osobu i on je bio moj prijatelj. Zatim Abu Bekr radijallahu anhu me je upitao, je li to bio Man bin Adi? Ja sam odgovorio da. Zatim Abu Bekr je bio svjestan našeg prijateljstva. Onda je Abu Bekr rekao da Allah obaspe svoju milost nad njim. Jer ti si spomenuo pobožnu osobu. Onda sam rekao, o halifo, još ga u svojim očima kao da ga mogu da vidim. On mi je rekao, ja sam bio zavezan u šatoru Halida bin Velida, ali sam gledao kako muslimani gube i nisam mogao da se suzdržim, toliko mi je bilo teško. Hazreti Abu Bakr ga je pitao, da li ti je zaista bilo teško, jer on u to vrijeme je bio se ostranio od islama i zbog toga je bio pritvoren. On kaže, ja sam odgovorio, kunem se Allahom, da nisam mogao da prihvatim da muslimani izgube. Abu Bakr radijallahu anhu kaže, mi je rekao, hvala Allahu za to. Mudžad dalje nastavlja, vidio sam Man bin Adi koji je svezao crvenu kao krpu na svoju glavu i vraćao se da napadne neprijatelje. Držao je svoj mač na ramenu i s njega je znači krv kapala. Zvao je, o Ensarije, napadnite sa punom, sve od sebe kao snagu dajte. Mudžad dalje nastavlja. Ensarije se znači ponovo poredali i napali toliko jako da su neprijatelji se povukli. Ja sam išao uz Halida bin Velida i bio sam u stanju da prepoznam ljude iz Benu Hanifa i također sam vidio i Ensarije koji su bili poginuli. Kad je ovo čuo, zatim Abu Bakr je počeo da plače i njegova brada je bila natopljena njegovim suzama. Hazreti Ebu Sejd Hudri prenosi, kad je bilo vrijeme podne namaza, ušao sam u tu bašću u kojoj se velika bitka odvijala. Hazreti Halid bin Velid
je rekao nekom da uči ezan za namaz i ljudi su se i dalje borili sve do ikindije. Hazreti Halid bin Velid je predvodio podne i ikindiju za nas i onda je poslao znači ljude prema onima koji su bili ubijeni i ja sam išao s njima i prošao sam pored Ebu Akila koji je imao 15 rana na sebi. Mi smo nosili znači vodu i on je tražio vode, ja sam mu dao, ali voda je tekla iz njegovih rana i on je tad postao šehid. Onda sam prošao pored Bišr bin Abdillaha, on je sjedio i tražio je vode, ja sam mu dao vode i on je tada također postao šehid. Mahmud bin Labid prenosi da je Hazreti Halid ubijao ljude iz imama. Mnogi muslimani su također bili ubijani, među kojima je bilo dosta ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I muslimani koji su preživjeli, mnogi od njih su bili ranjeni. Kad je Hazret Halid bin Velid radijallahu anhu dobio vijest da je Muselma mrtav, on je krenuo sa Mudžaha koji je tad bio njegov zarobljenik da bi znači prepoznao Muselmu. On je bio zarobljenik Halida bin Velida i Halid bin Velid ga je poveo sa sobom da prepozna Muselmu. Hazret Halid je tražio Muselmu među mrtvima, ali ga nije mogao naći. Kad je ušao u vašću, vidio je vrlo niskog čovjeka kao žučkaste puti koji je imao ravan nos. Mudžali je rekao, ovo je Muselma. Halid bin Velid je rekao, ovo je čovjek koji je, znači, zbog kojega ste vi, znači, on je prouzrokovao sve ovo što vam se desilo. Zato što je Mudžah bio zarobljenik, a također je bio jedan od predstavnika Benu Hanifa. On je želio da sačuva taj svoj narod i znači slagao je i potpisao je ugovor mira sa Hazreti Halidom. Rekao je, ljudi koji su došli da se bore protiv tebe, to su radili na brzoplet način i kao ova tvrđava je puna kao oni boraca. Halid bin Velid je rekao, neka budeš uništen zato što govoriš to. Mudžali je rekao, tako vam Boga što god govorim istina je, onda potpiši ovaj ugovor sa mnom. Mudžali je ovo sve rekao, znači licemjerski, što ću objasniti poslije, i zato što je Hazret Halid vidio koliko su muslimani znači imali gubitaka i to, i smatrao je da ugovor mira bi bio kao dobar za sve, posebno zato što je poglavica njihov i mnogi ti koji su kreirali, učinili tu nepravdu kao bili ubijeni. I onda se Hazret Halid radijallahu anhu složio da potpiše taj ugovor. Mudžah je rekao da će otići u tvrđavu da razgovara sa svojim narodom poslije ovog ugovora mira sa Hazret Halidom. U tvoj tvrđavi su bili samo starci, djeca. Onda im je rekao da se maskiraju u muškarce. Onda se vratio kod Hazreti Halida bin Velida i rekao, ovi ljudi nisu prihvatili ugovor mira koji je on dao. Kad je Hazreti Halid pogledao u tvrđavu, vidio je puno muškaraca kako stoje na zidovima tvrđave. Onda muslimani su imali tad velike gubitke u ovoj borbi, zbog ovoga su oni željeli da potpišu ugovor mira, jer oni nisu znali šta će se desiti. Onda je Hazreti Halid radijallahu anhu pristao na ugovor sa lakšim ovim nekim pravilima. U svakom slučaju, kad su kapije bile otvorene, vidjeli su da su samo tamo bila djeca, žene i stari ljudi. Hazreti Halid je rekao, Mudžah, neka si uništen, prevario si me. Mudžah je rekao, oni su iz mog plemena i želio sam da ih spasim. I osim ovoga, kao nisam ništa znao drugo da uradim, poslije ovoga Hazreti Halid radijallahu anhu je dobio pismo od Ebu Bekra da ubije svakog, znači, mlađeg muškarca. Kako god ovo pismo je stiglo kad je Hazreti Halid već bio potpisao taj ugovor mira i zbog ovoga on
zato što je želio da ispuni pravila ugovora, nije to izvršio. Halid bin Velid je poslao pismo Hazreti Ebu Bekru, objasnio je stanje muslimana i razlog zašto je potpisao ugovor mira. Kad je pročitao pismo i bio je zadovoljan ovim Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Halid poslije ugovora je postavio svoje ljude na razne pozicije. Muđa je rekao da ništa neće sakriti od Halida radijallahu anhu. Tad su se vrata tvrđave otvorila i Hazreti Halid je sakupio dosta oružja na jedno mjesto, onda dinare i dirhame je sakupio na drugo mjesto. Također su zatvorenici bili podijeljeni u dvije grupe i ratni plijen je bio srebro, zlato, sve je bilo znači podijeljeno, 1/4 je data ljudima, konjanici su dobili 2/2 i onda sve je poslato Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. Onda cijelo pleme Benu Hanifa su se sakupili i rekli su nemaju nikakve veze sa Muselimom više i njegovim tim poslanstvom. Rekli su da su svi prihvatili islam. Hazreti Halid bin Velid je poslao njihove delegacije Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu. Kad su došli kod Ebu Bekra, on je bio iznenađen. Drugim riječima, kako su oni mogli pasti pod ovaj utisak Muselime i kako su se odvojili od pravog puta. Oni su rekli o halifu Allahovog poslanika, mi smo svjesni ovoga. Sad, kao niti je Muselima imao ikakve koristi od ove svoje tvrdnje, niti bilo ko drugi. U vezi sa snom Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu zapisano je da je sanjao da je dobio hurmu iz Hadžar. Hazreti Ebu Bekr je uzeo jednu da pojede, ali je bila kao kamen ta hurma. I Hazreti Ebu Bekr je pokušao da žvaće, ali je isplivao jer nije bila kao hurma. Ovo je san koji je on sanjao i protumačio ga je da će Hazreti Halid bin Velid radijallahu anhu proći kroz veliku opoziciju, ali Allah će mu dati pobjedu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je iščekivao vijesti u vezi bitke Jemama. Jednog dana Ebu Bekr je otišao, kao bila je velika temperatura, najveća temperatura u podne, i otišao je mjesto Samr koje je bilo 3 milje od Medine. S njim su bili Hazreti Omer i Sejd bin Zaid, Tulejha, Ubejdullah i grupa Muhađira i Ensarija. Hazreti Ebu Bekr se sastao sa Hazreti Hajsma Neđari, kojeg je poslao Hazreti Halid kod Ebu Bekra. Kad ga je ugledao, rekao je kakve vijesti imaš? Hazreti Ebu Hajsma je rekao o Allahov halifo ili halifu Allahovog poslanika, donosim dobre vijesti, Allah nam je dao pobjedu u Jemami. Prenosioc kaže da je Ebu Bekr radijallahu anhu tad pao na seđdu i zahvaljivao se Allahu. Ebu Hajsma je rekao Halid je poslao pismo. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu i drugi ashabi su znači veličali tada Allaha dželešanuhu. On je tad Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao reci mi o borbi i šta se desilo. Ebu Hajsma je rekao da o tome šta se desilo, kako je Hazreti Halid organizovao svoju vojsku i koje su znači gubici koje su muslimani podnijeli, također imena šehida. Onda je Hazreti Ebu Bekr rekao inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, svi smo Allahovi, njemu se vraćamo, i molio se Allahu da podari milost na sve šehide. Jedna osoba je rekla o halifa Allahovog poslanika, mi smo beduini i oni su se prema nama ponašali grozno, udarali su nas, ali poslije uz Allahovu pomoć smo pobijedili. Hazreti Ebu Bekr je rekao sanjao sam san koji mi je mnogo uznemirio i pomislio sam da će Halid se suočiti sa velikim neprijateljima. I da Halid radijallahu anhu nije potpisao sporazum mira i da ih nije držao pod svojim mačem, kakav bi život ovi ljudi iz
Jemame živjeli. To jeste, drugim riječima, zbog Muselime i prihvatanja njega. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao da pratioci ti sljedbenici Muselime će do sudnjeg dana ostati gubitnici osim ako ih Allah spasi. Također delegacija sa Hazreti Halidom je došla iz Jemame. Otprilike je zapisano da u bitci Jemama oko 10.000 nevjernika je ubijeno, a prema drugom hadisu stoji da je 21.000, dok 5 do 6.000 muslimana je poginulo. Prema drugom izvještaju broj je bio od 700 do 1200 i najviše 1700. Prema jednom hadisu 700 hafiza je bilo ubijeno u bitci Jemama, među onima koji su bili znači tu prisutni i također mnogo istaknuti ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog smrti ovolikog broja hafiza to je znači usmjerilo cilj da se časni Kur'an ištampa ili napiše u jednu knjigu. Tad neki od istaknutih ashaba poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su postali šehidi su Hazreti Zaid bin Hatab, Huzeifa bin Rabija, Salim Mula bin Huzeifa, Halid bin Usaid, Hazreti Hakam bin Said, Tufail bin Amar Dosi, Said bin Al-Avama, on je bio brat od Hazreti Zubeira Al-Avam, Abdullah bin Haris bin Kejs, Abd bin Haris, Ibad bin Bešir, Malik bin Aus, Suraka bin Kab, Man bin Adi koji je bio govornik poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Sabit bin Kejs, Abu Duđana, Abdullah bin Abdullah. Prema nekim izvještajima borba Jemama se desila u Rabiul Evelu u 12. hidžretskoj, prema drugim izvještajima da se desila pred kraj 11. hidžretske. Prema ovome možemo zaključiti možda da je počelo pred kraj 11. a završilo se u 12. hidžretskoj. Hazret Muslim kaže svi oni koji su tvrdili poslanstvo i protiv koji su se ashabi borili su oni koji su napustili vjeru. U toku života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Selma je poslao pismo časnom poslaniku u kojem je rekao da on bi želio da dobije pola arapskog kao zemlje, da bude njegova, pola za Kurejšije. Poslije smrti časnog poslanika on je istjerao Simama bin Usal koji je bio postavljen za guvernera Hadžara i Zemama i on je preuzeo da on bude taj guverner tog mjesta i napadao je muslimane. Zarobio je također dvojicu ashaba, Habib bin Zaid i Abdullah bin Wahab, i prisiljavao ih je da prihvate njegovo poslanstvo. Iz straha tad je Abdullah bin Wahab potvrdio njegovo poslanstvo, kako god Habib bin Zaid je odbio da potvrdi njegovo ovo poslanstvo i Muselma je svaki put kad je on odbio negirao, znači odrezao mu neki dio tijela i na kraju ga je bacio u vatru. Oni koji su bili poslani u Jemen, muslimani, on ih je zarobio, ubijao ih je. Onda u Tabariju je zapisano da je Asvad Ansi je također postao otpadnik i počeo je da radi protiv guvernera koji je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u službu i naredio je da svo bogatstvo koje je prikupljeno od zakata on je to zaplenio. Također je napao Šahar bin Azan koji je bio postavljen za gradonačelnika također od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Benu Nadžan su također postali protivnici, pridružili su se Asvad Ansiju, istjeravali su znači dvojica ashaba iz tog mjesta, Amar bin Hazam i Halid bin Said.
njih dvojicu istjerali. Iz ovog možemo vidjeti da se muslimani nisu borili protiv njih zato što su oni tvrdili ovo poslanstvo. Oni su se borili zato što su ovi ljudi znači promjenjivali islamsko učenje i također oni su uspostavljali ta svoja neka nova pravila, tvrdili su da su oni vođe ovih mjesta i ne samo to, oni su znači ubijali ashabe, napadali su muslimane, njihova mjesta, bili su neposlušni vladi koja je tad već bila uspostavljena, najavili su da su oni potpuno slobodni i nezavisni. Običan Mesija alejhi selam kaže kada je časni poslanik preminuo, Beduini su počeli da se znači odmeću od religije i Hazreti Ajša radijallahu anha objašnjava ovaj period, kaže kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, neki su lažno tvrdili da su poslanici, neki su napustili namaze i promijenili su svoje ponašanja. U takvo vrijeme moj otac je postao halifa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Moj otac je prošao kroz takve poteškoće da su pale na planinu, ta bi se planina srušila, ali da ovo izdrži je nemoguće za bilo koga, ovo svjetskog znači čovjeka, zaista on je ovo je tražilo da je osoba ta potpuno iskrena Allah dželešanu i to je bilo pokazano od Sidika, to jeste Ebu Bekra. Bilo je nemoguće za bilo koga da ovo podnese. Svi ashabi koji su bili prisutni u to vrijeme, niko od njih nije rekao da je ovo njihovo, znači dužnost. Oni su vidjeli šta se dešava i ko bi želio da se time bavi. U ovo vrijeme Hazreti Omer radijallahu anhu je pružio ruku prema Ebu Bekru i dao mu zakletvu. I onda su jedan po jedan od ashaba to uradile. Allah mu je pomogao da zaustavi ovo sve. Oni koji su radili zlo, Muselma je imao stotinama hiljada sledbenika i on je također mijenjao islamski šerijat. Onda također je on dozvoljavao je neke stvari koje je šerijat islamski to zabranio i ovo se svidjelo ljudima i zbog toga je on imao dosta pratioca. I halifat Masih kaže, ovo sam već spominjao prije. U svakom slučaju Hazreti Ajša radijallahu anha dalje prenosi i ljudi su znači slijedili ga, ali Allah je dokazao ko je on i šta je i znači dokrajčio ga je. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, nije znači tajna historičarima da je hilafet Ebu Bekra bio vrlo težak period, pun znači iskušenja. Znači velika iskušenja su zadesila muslimane poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mnogi licemjeri su znači se odturili od vjere i onda su znači postali vrlo hrabri u svojim govorima. Jedna grupa je tvrdila da je poslanik. Mnogi beduini su znači oko njih se okupili do te mjere da Muselima lažov je prikupio oko 100.000 sledbenika tih zlih ljudi. Znači mnoge stvari su se počele dešavati, vjernici su znači njihova to je mnogo potreslo. Svi ljudi su znači prolazili kroz neka iskušenja u to vrijeme. Vjernici su znači bili nekako bespomoćni, kao da im je vatra gorila u njihovim srcima ili kao da im je neko s noževima preklo. Tada su i dalje žalili i plakali za voljenim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, najboljim čovjekom. A s druge strane su prolazili kroz takva iskušenja i stvari koje se dešavale od licemjera. Znači nije mira uopšte bilo. Svukuda se taj nemir proširio, znači i jednostavno srca vjernika su bila potrešena. U tom vremenu Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je postavljen za halifu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I znači svi ovi nevjernici i su toliko poteškoća i
uzrokovali Ebu Bekru radijallahu anhu. Da je bio mnogo tužan, mnogo bi plakao u namazu, njegove su suze padale toliko, molio se mnogo Allahu dželešanuhu da sačuva muslimane i islam. Prenosi se od Hazreti Ajše radijallahu anha da kada je Allah postavio Ebu Bekra za halifu od samog početka, znači hilafeta njegovog, on je prošao kroz toliko poteškoća i problema iz svakog smjera, znači, i također je morao da se bavi onima koji su tvrdili da su poslanici, ti lažovi, onda licemjeri su zauzeli maha također. I da je ovo i na planinu, znači ovoliki teret se spustio, koliko je on prošao i ona bi se znači raspala. Kako god, on je imao sabor i strpljenje kao što imaju poslanici. I na kraju Allah je poslao svoju pomoć i svi ti lažovi su bili uništeni. I sve znači nesporazumi i ta situacija se završila. Situacija se znači popravila i institucija hilafeta se znači uspostavila čvrsto. Allah je sačuvao vjernike od ovih svega što je bilo zlo i Allah je znači promijenio njihovo stanje koje je bilo, oni su se puno bojali u mirno stanje i Allah je znači učvrstio njihovu religiju i cijela ta zemlja je postala islam. I Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je opet uništio sve te vođe koji su bili, znači koji su predvodili ove koji su se protivili muslimanima. Nevjernici, znači njihova srca su bila puna znači straha i oni su se pokajali i vratili se u islam. Ovo je zaista bilo Allahovo obećanje koji je najuzvišeniji, najistinitiji i samo pogledajte kako je lijepo ispunjeno svako obećanje znači kroz Ebu Bekra radijallahu anhu. Onda kad se bitka u Jemami završila, odmah je došla Ebu Bekru zahtjev da treba im pomoć u mjestu Allah i tada je Ebu Bekr odmah rekao Halid bin Velidu da krene na ispomoć. A tam je bio tad ubijen i Hut je grad u Bahreinu gdje su imali mnogo hurmi. Onda ga je Hazreti Ebu Bekr poslao u Irak i onda je on otišao iz Bahreina u Irak. A što se tiče u vezi braka koji se desio između Halida i kćerke od Muđa bin Murara, u historiji je zapisano da poslije bitke Jamama i poslije ugovora sa ostatkom tih ljudi iz Benu Hanifa, tu se spominje da se Halid bin Velid radijallahu anhu oženio. Prema historičarima zapisano je da je kad je Hazreti Ebu Bekr čuo u vezi ovog braka da je bio kao nezadovoljan s Halidom, ali kad je Halid bin Velid radijallahu anhu poslao pismo Ebu Bekru radijallahu anhu objasnio mu čitavu situaciju, onda znači Ebu Bekr nije bio ljut na njega. Kada je potpisao ugovor, Halid bin Velid je tražio od Muđa da oženi njegovu kćerku. Muđa je znao u vezi događaja u vezi Lejla Tamim. Ona je bila supruga od Malika bin Nuveira i također u vezi kako se Ebu Bekr radijallahu anhu, njegovo mišljenje u vezi tog braka. I on mu je rekao da treba da čeka da ne bi Ebu Bekr bio kao nezadovoljan s njim. Kako god Hazreti Halid mu je rekao da on želi da oženi njegovu kćerku i to se desilo. Hazreti Ebu Bekr je non stop čekao znači vijesti iz Jemame i uvijek bi iščekivao znači osobu koja je komunicirala vijesti od Hazreti Halida radijallahu anhu.
Jednog dana on je bio na jednom mjestu sa grupom muhadžira i ensarija i tu je sreo osobu koja je nosila poruku od Hazreti Halida, Ebu Hasima je to bio. Kad ga je Ebu Bekr radijallahu anhu vidio, pitao ga je u vezi vijesti koje nosi. Ebu Hasima je rekao, nosim dobre vijesti halifa Božjeg poslanika. Allah dželešanu nam je podario pobjedu u Jemami i evo pismo od Hazreti Halida. Hazreti Ebu Bekr je odmah pao na sećdu i onda je pitao zahvalnosti, znači, i onda je pitao, reci mi šta se je desilo u toku borbe. I u vezi ovoga hadis je već naveden i onda on je sve ispričao šta se je desilo, šta je Hazreti Halid radio i također je spomenuo da je Hazreti Halid se oženio. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je napisao pismo i o sine od Umi Halid, ti si oženio se ili naumpat ti je brak dok još krv od 1200 muslimana nije se osušila. Još te je muđa kao prevario da potpišeš ugovor gdje vam je Allah znači dao punu pomoć nad njima. Kad je ovo pismo stiglo kod Halida radijallahu anhu u vezi znači nezadovoljstva Ebu Bekra s njim, Hazreti Halid radijallahu anhu je napisao vrlo detaljno pismo Ebu Bekru radijallahu anhu. Tu je objasnio zašto je sve uradio i pokušao je da se opravda. Rekao je Hazreti Halid radijallahu anhu, kunem se svojom vjerom da se nisam oženio dok sva radost nije bila uspostavljena u vezi naše pobjede. I kao ja sam se oženio sa tom kćerkom od njega i oprosti mi zato što nisam poslao to iz Medine zahtjev za brak već iz trenutnog mog mjesta. Ako si ti nezadovoljan s ovim brakom, da li to bilo sa religijske strane ili ovo svjetske, ja sam spreman da budem poslušan tvojoj odluci. A što se tiče onih koji su dali svoje živote, da nečija tuga može vratiti u ljude u život, zaista ja sam prepun tuge za njima. Ja sam se borio na taj način da uopšte nisam štedio svoj život i nadao sam se smrti. I to prevara od muđa koja se je desila, prema mom mišljenju, ja nisam kriv za to. Kako god, ja ne znam šta je skriveno. Nemam to znanje. Što se god desilo, Allah je učinio da bude to bolje za muslimane. On im je podario zemlju i također pobjedu. Kad je Hazreti Ebu Bekr dobio ovo pismo od Halida, grupa muhadžira je bila uz njega ensarija i oni su također tražili da Ebu Bekr oprosti Halidu bin Velidu radijallahu anhu. On više nije bio ljut na njega i rekao je, vi ste u pravu, i prihvatio je objašnjenje od Hazreti Halida bin Velida radijallahu anhu i oprostio mu je. Ostatak ovih događaja ću da spomenem u budućnosti ako Bog da. U vezi ovih koji su znači الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر